Dragi prijatelji, danas ću govoriti o temelju našeg imunološkog sistema. Ako ovaj skup organa ne radi kvalitetno, mi ćemo se ugušiti u sopstvenom otpadu. Limfni sistem predstavlja skup odvodnih kanala koji omogućavaju eliminaciju toksina iz našeg organizma. Funkcija ovog sistema je otklanjanje toksina u prvom redu iz krvotoka, zatim iz crijeva i bubrega, a zatim iz cijelog tijela. Limfni sistem je u stvari jedna mreža limfnih organa i tkiva koji omogućavaju da se sve otpadne materije i toksini eliminišu iz našeg tijela. Vaše tijelo je komplikovana i složena mreža sistema. Ovi sistemi rade zajedno kako bi vam pomogli da održite svoje zdravlje i normalno funkcionisanje, da vam pruže energiju i održe vaš život srećnim i normalnim. Primarna uloga limfnog sistema je da transportuje limfu, tečnost, koja sadrži bijela krvna zrnca, koje se bore protiv infekcija kroz cijelo tijelo. Imate na stotine limfnih čvorova u vašem tijelu. Vaši krajnici, adenoidi, slezina i timus su dio vašeg limfnog sistema. Znaci da je vaš limfni sistem u opasnosti su nadutost, ukočenost, otekli prsti, zatvor, slaba cirkulacija i mentalna magla. Mnogi od nas su se bar jednom probudili sa otečenim nogama ili povećanim limfnim čvorovima. Sve su to bili znakovi koji pokazuju da nešto nije u redu sa našim limfnim sistemom. Bez zdravog limfnog sistema, naše ćelije su poput balona okružene otpadnim materijama. Naš limfni sistem je sanitarni centar našeg tijela i ukoliko limfni sistem kvalitetno funkcioniše, otpadne materije će se vrlo brzo i lako riješiti. Ako u našem tijelu nastane blokada u limfnom sistemu, otpadni proizvodi se ne otklanjaju, tijelo počinje bujati, a prilikom bujanja može oštetiti naše ćelije. Limfni sistem je sistem izgrađen od tjelesne tekućine limfe, limfnih sudova, limfnih žlijezda i organa, timusa, koštane srži, krajnika, slezene i limfnih čvorova. Uloga limfnog sistema je prijenos hranjivih tvari do ćelija i odnošenje viška tečnosti, toksina, proteina, elektrolita, bakterija i virusa. Nakon što limfa prikupi toksine, dolazi do ispiranja kroz limfne čvorove. Za razliku od krvi, koja pumpa oko našeg srca, limfni sistem nema svoju pumpu, pa njegov protok ovisi o pritisku koji se nalazi ispod tekućina, pulsiranju arterija i kontrakciji mišića. To je sistem koji se oslanja na svaki pokret našeg tijela, disanja, mišića i intestinalne aktivnosti. S razlogom se kaže da je naš limfni sistem ključ za održavanje imunološkog sistema. Kada se ta funkcija ispravno održava, limfni sistem će pomoći otkloniti toksine, održat će krvni pritisak i protok, te rasporediti hranjive tvari. Kada naš limfni sistem postane lijen, dolazi do određenih simptoma. Slaba cirkulacija, hladne ruke i noge, iscrpljenost, glavobolje, migrene, problemi sa probavnim sistemom, opstipacija, suha koža, celulit i otoci. Vrlo je važno na vrijeme ozbiljno shvatiti sve simptome, jer zanemarivanjem zdravlja limfnog sistema može doći do ozbiljnih zdravstvenih problema, uključujući limfedem, rak i upalne bolesti. Svi metabolički toksini koji uđu u krvotok kod upaljenih crijeva završavaju u jetri i tada jetra preuzima funkciju detoksikacije. Svako dalje opterećenje jetre toksinima dovodi do smanjenja njene funkcije i izlučivanja toksina u krvotok. Nakupljanje toksina može dovesti do upale, a upala može dovesti do mnogih zdravstvenih problema. Da bi se sistem održao zdravim, donosim vam nekoliko koraka koji će vam pomoći u održavanju limfnog sistema. Redovnom fizičkom vježbom potičemo skupljanje i dilataciju limfnih žila, tako da omogućavamo limfnom sistemu bolje odvođenje otpadnih i toksičnih materija. Veoma je bitna hidratacija. Unošenjem dovoljne količine tečnosti, odnosno čiste izvorske vode, preko 2 litre u toku dana, omogućavamo bolje filtriranje otpadnih i štetnih materija. Nezdrava procesuirana hrana dovešće do usporavanja limfnog sistema, dok suprotno od nje zdrava, nerafinisana hrana, kao što su žitarice, voće i povrće,
kao i koštunjavo voće, omogućava brži protok limfne kroz limfni sistem i bolje funkcionisanje kompletnog odvodnog sistema. Preporučujem vam upotrebu parne saune bar jedanput mjesečno, čime ćete omogućiti bržu razmjenu toksina i štetnih materija između limfnog sistema i cirkulacije i koži. To će omogućiti bolje funkcionisanje vašeg organizma, brže znojenje i razmjena svih ovih materija. Ukoliko niste u mogućnosti da koristite parnu saunu, možete koristiti hladno-topli tuš, koji će omogućiti brzu razmjenu materija, jer pri hladnoći limfni sudovi se skupljaju, a pri toploti se šire i na taj način omogućavaju bržu razmjenu materija i štetnih otpadnih čestica. Najbitnije od svega je shvatiti kako funkcioniše naš limfni sistem, te jednostavnim promjenama u životnom stilu pomoći ćemo izgradnji ovog sistema. Zahvaljujući tome, naš limfni sistem će biti oživljen kao cijelo biće, a naš imunološki sistem će posjedovati vrijednu nekretninu. Određene biljke poput ehinacee i crvene djetaline imaju sposobnost povećanja limfnog toka i drenaže. Ljekovite materije iz ehinacee djeluju imunostimulativno, to jest pojačava se proizvodnja odbrambenih ćelija koje će se suprotstaviti bakterijama, virusima i drugim mikroorganizmima. Ehinacee je prirodni antibiotik i najbolji čistač limfnih ćelija. Sljedeća biljka koja je veoma korisna za poboljšanje imunološkog sistema je kopriva. Kopriva je jedna od najkorisnijih biljaka koja poboljšava cirkulaciju, ali također i eliminaciju štetnih materija. Kopriva sadrži velike količine vitamina, posebno vitamina A, C i B2, te mineralnih soli, biljnih hormona i enzima, sekretina, koji čini koprivu odličnom za proljetne i jesenske kure čišćenja. Njome se zbog obilja željeza otklanja stanje potištenosti i osjećaj umora, ali doprinosi stvaranju crvenih krvnih zrnaca, što olakšava opskrbu tijela kiseonikom i otklanja anemiju. Koristi se i kod reumatizma, bolesti probavnih organa, ateroskleroze, migrene, bubrežnih bolesti, te još bezbroj manjih i većih poremećaja i bolesti. Kod terapije koprivom najčešće se koriste svježe isjeđeni sok mlade i koprive kojim se postižu izvanredni rezultati. Petrovac je biljka koja liječi na prvi pogled. Ova biljka smanjuje upale, poboljšava funkciju varenja, rješava kožne probleme, vrši detoksikaciju tijela i jača zdravlje kose i noktiju. Hajdučka trava čisti i jača krv, a dovodi do regeneracije probavnog sistema. Posebno treba istaći da je značajna za obnavljanje jetre i slezene. Dragi prijatelji, vidjeli ste ogromne prednosti korištenja biljaka u regeneraciji i obnavljanju cijelog organizma, a posebno čišćenju limfnog sistema. Potrebno je u ovom užurbanom svijetu obratiti pažnju na svoje tijelo i podići imunitet na najvišu moguću mjeru. U tome će vam pomoći, kao što sam naveo, hajdučka trava, petrovac, ehinacea i promjena zdravstvenog stila vašeg života. Hvala vam na pažnji.